Za razliku od žbunastih i drvenastih biljaka specifičnih za ovo područje, dobar prinos mogu dati i jagode. Prema rečima savetodavca Poljoprivredno-savetodavne stručne službe Pirot Gorana Svetozarevića, najpogodnije vreme za sadnju ovog voća je avgust do prve polovine septembra. Postoje brojne sorte jagoda industrijskih i stonih, mnoge od njih i otporne na viruse i zaraze. Uz kvalitetne sadnice i redovno zalivanje, odnosno navodnjavanje, može se ostvariti dobar prinos naredne godine. Avgust to je optimalni rok za sadnju jagode, da bi ta jagoda mogla da da koliko toliko dobar rod u narednoj godini. Ukoliko voćari nameravaju da sade jagodu, to bi trebalo da obave, znači gledajući u našim vremenskim i zemljišnim uslovima, znači šire područje Pirota, to bi trebalo biti tokom avgusta, negde do prve polovine septembra. E sada potrebno je naći kvalitetan sadni materijal, kvalitetne živiće i kod nas znači su u praksi najčešće korišćeni živići iz prethodne godine, to su takozvani frigo živići. To su u stvari jednogodišnji živići koji se čuvaju u hladnjačama, odnosno u kontrolisanim uslovima, znači sa veoma dobrim razvijenim korenovim sistemom i tako dalje. I drugi deo, odnosno to može da budu jagode kontejnerske, znači koje su u substratu i ukoliko neko proizvodi za sebe sadni materijal, odnosno kupuje, mogu da budu živići iz tekuće godine. Jagode se u našem kraju proizvode na manjim parcelama, ali svakako prilikom sadnje treba izabrati kvalitetan sadni materijal među raznovrsnim sortama jagoda. One se mogu saditi u gredicama ili na foliji. Tu proizvodjači bi trebali sami da odluče. Neprikosnovena je Zenga Zengana, to je industrijska sorta, znači koja se gaji, koja se pokazala veoma dobro i koja je interesantna i za hladnjačare i za industrijsku preradu i daje koliko toliko solidan rod. Naravno, ukoliko se ispoštuju sve agrotehničke mere. Zadnjih godina u ekspanziji je proizvodnja jagode na crnoj politerenskoj foliji, što je znači to solidno. Na taj način jagoda ranije malo stigne. Plodovi su čisti, nema da se prljaju, manje su podložni razvoju bolesti i tako dalje. Sada neko sadi u jednom redu, znači neko dva reda ili tri sad, iz tog razloga, znači širina folije može biti 80 cm, metar do metar i 20 ili metar i 20 do metar i pol. Za uspešno gajanje jagoda najpre je potrebno odabrati odgovarajuće kvalitetno zemljište, kvalitetnu sortu i sadnice i obezbediti navodnjavanje. Naše područje je pogodno za sadnju jagoda. Reč je o voću koja daje prve prinose već početkom maja i mogu se ostvariti dobri prihodi.